U galeriji Čedomir Krstić u toku je izložba slika sa 57. i 58. okupljanja umetnika na Sićevačkoj koloniji, jedna od najstarijih kolonija u Srbiji koju je 1905. godine pokrenula čuvena slikarka Nadežda Petrović. U galeriji je izloženo 30 radova nastalih u vreme epidemije, kaže Radmila Vlatković, direktorka galerije, i dodaje da ovu postavku krase umetnička dela u različitim tehnikama. U pitanju su i slike, i grafike, i crteži, ima i kolaža, i fotografije, dakle, u zavisnosti od samih autora, takve su i inspiracije i takve su te likovne poetike. Specifičnost ove kolonije je da se dešavala u vreme pandemije, tako da je sve ove slike su nastale online, da tako kažem, sa takvom jednom komunikacijom, međutim i bez obzira na to, ostvarene su zaista divne likovne poetike. Ovu postavku publika može da vidi do 20. novembra. Galerija je tokom ove godine organizovala 22 izložbe. Predstoje im još 3 do kraja 2023. Posle Sićevačke kolonije je godišnja izložba Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art. Zatim imamo izložbu u saradnji sa Muzejem Ponišavlja, jedna tematska izložba sa medaljama, nešto što istorijskog karaktera. I na kraju godine je opet godišnja izložba Društva likovnih umetnika i pedagoga grada i nove art scene. Planom i programom rada za narednu godinu predviđene su 24 izložbe u galeriji.